komiteta. Poštovane porodice šehida, poštovani ratni vojni invalidi, poštovani branioci i stvaraoci nezavisne Bosne i Hercegovine, poštovani zastupniči u parlamentu Bosne i Hercegovine, gospodine Amore Mašović, draga gospođa Dženana Karup društvo, poštovane sestre i draga braćo, veselamu alejkum, rahmetullahi ve berekatuhu. U ime bošnjačke zajednice koja egzistira i djeluje ovdje u Foči, čestitam vam dan nezavisnosti jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Dozvolite mi, molim vas, da vas pozovem da jednim aplauzom pozdravimo najmlađeg među nama, mog dobrog druga Jahiju Krajišnika, koji ima 4 godine, koji je zajedno sa svojom sestrom Esmom i sa svojim roditeljima, a u organizaciji džemata Zapoda i susjednih džemata, koji pripadaju međusu islamske zajednice Zenica, došao danas iz Zenice da se u ovom za nas posebnom danu druže sa nama ovdje na obali Čehotine u kompleksu prelijepe Aladžaje džamije. Od srca vam hvala, dragi moji Zeničani, želimo vam ugodan boravak u Foči. Obzirom da će o značaju današnjeg dana govoriti naši dragi gosti, Dženana i Amor, ja vam na tu temu neću uzimati puno vremena. Ja želim nešto kratko kazati o uslovima u kojima danas obilježavamo ovaj dan i o uslovima u kojima žive Bošnjaci u Foči i Bosansko-Hercegovačkom entitetu Republika Srpska. Evo nekoliko činjenica. Od zaposlenih 100 u općini, 2 Bošnjaka. Od zaposlenih oko 150 u MUP-u, 4 Bošnjaka. Niko nema zaposlen u javnim ustanovama kojima je osnivač općina. Na zgradi općine stoji poster Ratka Mladića. Pored zloglasne zgrade Partizan, poznato je kao mjesto gdje su stravično zlostavljanje naše sestre, stoji ogroman mural Draže Mihajlovića. U budžetu općine nema planiranih sredstava za rješavanje problema Bošnjaka. Realizacija projekata, nakon što obezbjedimo eksterna sredstva, traju po 4 do 5 godina. Upozorenja kojima skrećemo pažnju već 3 godine da u koritima rijeke Drine i Bistrice postoji osnovana sumnja da se nalaze masovne grobice, već su 3 nađene, ne dopiruju do ušiju nadležnih, a prije svega tužilaštva Bosne i Hercegovine. Mi tražimo da nam država da jasan odgovor i otkloni ili potvrdi naše sumnje prije nego što pristupe gradnji hidroenergetskih objekata. Ovo sve nam govori da se na prostoru RS-a grubo krši Dejtonski mirovni sporazum, da su Bošnjaci u ovom dijelu Bosne i Hercegovine građani drugog reda, pa i pored svega stalno slušamo izjave nekih zvaničnika da će se RS odcijepiti od Bosne i Hercegovine i pripojiti susjednoj državi Srbiji. Zaboravljaju da svojim izjavama prizivaju rat, jer cijepanje Bosne ne može proći bez rata. Mi rat ne želimo, ali isto tako ni podjelu Bosne nećemo dozvoliti. Na to su nas obavezali naši najbolji bosanski sinovi, naši šehidi. Draga braćo i drage sestre, iznoseći gore navedene činjenice, želim skrenuti pažnju sebi i svima nama. Ni drijemati ne smijemo, a kamoli spavati. Potrebno nam je jedinstvo više nego ikada, jedinstvo svih građana koji Bosnu i Hercegovinu vole i doživljavaju je kao svoju jedinu domovinu. Zato vas molim, zbijmo redove, ostavimo po strani međusobne čarke i nadmudrivanja, ujedinimo se na danas najvažnijoj temi, a to je naša domovina, naša jedina Bosna i Hercegovina. Još jednom svima vama ovdje u kompleksu Aladže džamije, našoj braći i sestrama diljem svijeta, neka je sretan 1. mart, dan nezavisnosti, naše krvlju natopljene jedine domovine Bosne i Hercegovine. Hvala vam.